Podaci Agencije za bezbednost saobraćaja pokazuju dramatičnu sliku. Prošle godine oko 250 vozača sa probnom vozačkom dozvolom, dakle oni koji su tek položili vozački ispit, ostalo je bez iste. Za prva dva meseca ove godine ta brojka je 39. Mladi koji najčešće i imaju probne dozvole, prema rečima Damira Okanovića, najugroženija su kategorija na drumovima, najviše stradaju i izazivaju najviše saobraćajnih nezgoda. Svake godine život izgubi oko 105 ljudi stari između 15 i 29 godina i saobraćajne nesreće su vodeći uzrok smrtnosti ove populacije. Agencija organizuje seminare i nesavesne vozače kojima je oduzeta dozvola i njihovo pohađanje uslov da je dobiju nazad. Generalno broj vozača kojima je oduzeta probna vozačka dozvola se povećava. Tako, na primjer, u grupi od 12 polaznika seminara imamo dva kojima je oduzeta probna dozvola. Tokom 2022. godine na ovim seminarima bila su 72 vozača, od početka 23. već ih imamo 39, kaže Slobodan Karličić, pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja i načelnik sektora za vozače. Prekršaj zbog kojih početnici najčešće gube dozvolu jesu upravljanje vozilom noću, odnosno između 23 i 6 sati ujutru, upravljanje kolima pod dejstvom alkohola i prekoračenje brzine. Sve češće imamo i kandidate koji su posle 23 sata imali saobraćajnu nezgodu sa materijalnom štetom, kao i sa lakim ili teškim telesnim povredama. Okanović navodi da su podaci o mladima u saobraćaju alarmantni, jer ukoliko se tako ponašaju, pošto su tek izašli iz autoškole sa sveže stečenim znanjem i veštinama, ili u školi nisu usvojili neophodno znanje i stavove, ili brzo zaboravljaju, ili im sve naučeno nije važno. Šta očekivati od 18-godišnjaka koji od ranog detinjstva gleda tatu kako ne vezuje pojas u kolima, ili mamu kako telefonira dok vozi ili drži dete u krilu umjesto sedištu za decu, kaže Okanović. Ne može autoškola za dva mjeseca da formira savjesne učesnike u saobraćaju ako dođu sa malim nivom vaspitanja. Fokus mora, po njegovom mišljenju, da bude na formalnom obrazovanju. Međutim, Srbija je jedna od četiri evropske zemlje koja ima samo saobraćajno vaspitanje u osnovnoj školi, ali ne u predškolskim i srednjim ustanovama kao ostale države. Čak i to što se uči u osnovnoj školi, primećuje, ima veze sa saobraćajem, ali ne i sa bezbednošću u njemu.